totalni je kolaps u Novom Pazaru što se tiče infrastrukture, kompletnih saobraćajnica, nedostatka parking mjesta, ali kažu ovdje, na ovom mjestu, u ulici generala Živkovića, počinje pravi cirkus. Pa uživio, ali gdje si na vas. A što mislite, koji bi bio vaš prijedlog pošto se stalno ovdje vozite? Što ovdje treba uraditi? Ništa, Boga mi, radi uska ulice. Kućeš, nema kuda. Nikako, haos. A ne živim ovdje već 30 godina. A inače, evo, kako bi bilo neko vaše rješenje? Što mislite, šta bi ovdje trebalo uraditi? Kružni tok. Mislim da je to rješenje. Za drugo ne znam ništa. Inače, što kažete za, evo, parking, ove rupe? Ne živite ovdje dugo? Žalosno. Nije vas ovdje strah na ovoj ovakvoj cesti sa djetetom? Što kažete? Pa dobro, mi smo na pešački prešli. A inače, jel se usuđujete ikad ovako da pređete mimo pješačkog prelaza? Ne, ne. Slabo kad samo idem direktno na pešački, gdje god ima. Je li vas strah ovdje? Ne. Da vidite ovakav haos? Ili ste već navikli? Jeste navikli? Pa navikla sam, jeste. Mi što prodajemo, mi prvi smetamo. Znači, izloženi smo u ulici da ni jedan pešak ne može da prođe, svi prave u problema. Mi ovdje kao piljara, eto kako stojimo mi, mada evo ovdje, mi plaćamo porez, ovi ne plaćaju ni porez, ni prirez i tako se borimo danima, čutimo da se ne svađamo. Šta drugo da kažem, to je to. A što mislite, imate li neko rješenje? Rješenje nemam, komunalni inspekcij se obrati, oni mene gonu i meni pravo u problemi, pišu mi kazne, to mi je rješenje od komunalne inspekcije koju mi dugujemo ovdje, koliko poreza i prireza i svega toga. Kirija, pore, zemljište, sve nasleduje. Ali šta ćemo? Da su oni ispravni, oni bi zaštitili nas koji plaćamo državi. Mi plaćamo državi i opet mi lopovi. I evo u ovom haosu neki se pitaju da li da tuže komunalnu inspekciju, drugi vjeruju da će možda nekad neko da se sjeti pa da ovdje postavi kružni tok, neko možda i semafore. Ima i onih koji su navikli u gradu haosa, pa nikako čudo što i na glavnoj saobraćajnici pa pravi haos.